Na današnji dan navršava se 9 godina od masovnog protesta pristalica demokratske opozicije Srbije u Beogradu i svrgavanja sa vlasti Slobodana Miloševića. 5. oktobra 2000. godine organizovano je okupljanje ispred tadašnje Savezne skupštine zbog nepriznavanja rezultata na predsjedničkim izborima održanim 24. septembra. Savezna izborna komisija objavila je održavanje drugog kruga izbora za predsjednika Savezne republike Jugoslavije, iako je predsjednički kandidat DOS-a Vojislav Koštunica već u prvom krugu osvojio više od 50% glasova. Pored priznavanja izbornih rezultata, DOS je od vlasti Slobodana Miloševića zahtevao i ostavku rukovodstva RTS-a. U demonstracijama je poginula Jasmina Jovanović iz Čačka, koja je pala pod točkove kamiona. Jedan čovjek umre od posljedica srčanog udara. Povređeno je 65 ljudi. Te večeri sa balkona Skupštine grada građanima se obratio novi predsjednik Savezne republike Jugoslavije Vojislav Koštunica i budući premijer Srbije Zoran Đinđić. Slobodan Milošević je narednog dana, 6. oktobra, priznao izborni poraz i čestitao Koštunici. Pre 5 godina pod i dalje nerazjašnjenim okolnostima u kasarni u Topšideru nastradali su gardisti Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović. Svoje zaključke o tom slučaju dale su dve komisije, vojna i državna, koju je osnovao tadašnji Vrhovni savjet odbrane. Nalazi stručnjaka bili su suprotstavljeni. Vojska je tvrdila da su vojnici stradali u međusobnom obračunu, dok su stručnjaci nezavisne komisije zaključili da je za njihovu smrt odgovorna treća osoba. Ministar policije Ivica Dačić najavljuje da će ove nedelje sa državnim tužiocem krenuti u obračun sa huliganima i ekstremnim navijačkim grupama. On je u intervju za Pres istakao da je potrebno da se u tu borbu uključe svi, a ne da se sav posao svali samo na policiju. Studenti više fakulteta Beogradskog univerziteta predaće tokom dana nadležnima u vladi Srbije zahteve kojima bi trebalo da se olakša upis naredne godine studija. Studenti su zakazali za 13.30 protest na trgu Slavija, odakle će se uputiti ka zgradi vlade Srbije kako bi predali svoje zahteve. Studenti traže da se promeni tumačenje zakonom utvrđenih uslova za upis naredne godine i predlažu da se sabiraju bodovi sa svih godina studija, umjesto da se računaju samo bodovi sakupljeni u tekućoj godini. Ministar spoljnih poslova Srbije Vuk Jeremić boravi u Moskvi gdje će razgovarati sa šefom ruske diplomatije Sergejom Lavrovom. Planirano je da Jeremić razgovara i sa predstavnicima administracije predsjednika Rusije Dmitrija Medvedeva u sklopu završnih priprema za organizaciju njegove posete Beogradu. Grčki premijer Kostas Karamanlis podnio je sinoć ostavku na mjesto šefa stranke Nova demokratija, dok je u telefonskom razgovoru sa svojim najvećim rivalom, predsjednikom Pasoka, Jorgosom Papandreouom, priznao poraz svoje stranke koja je bila na vlasti posljednjih 5 godina. Prema preliminarnim rezultatima, socijalisti su osvojili 43,7, a Nova demokratija 37,2% birača. Zbog novog jedinstvenog zakona o platama, otpuštanje prinudnog neplaćenog odmora od 10 dana u Rumuniji je organizovan najveći štrajk u posljednjih 20 godina u toj zemlji. U štrajku je 750.000 radnika. Ne rade škole, blokirana je administracija, lokalne institucije, a u zdravstvenom sektoru radi tek trećina zaposlenih. Čak i policajci koji nemaju pravo na štrajk nose bele trake. Sindikati optužuju vladu za smanjenje plata u mnogim sektorima i objašnjavaju da je štrajk poruka vladi da više ne može da manipuliše zaposlenima koji plate dobijaju iz budžeta. Najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao se u drugo kolo turnira u Pekingu pošto je sa 2-0 u setovima na startu takmičenja savladao Rumuna Viktora Haneskua. U drugom kolu igraće protiv boljeg iz duela Viktor Trojicki, Fabio Fognini. Uprkos hladnom jutru u Srbiji, tokom dana pretežno sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura do 25 stepeni.